Švaljerancija. Komedija na pirotskom dijalektu rađena po tekstu Srbislava Minkovića, a u adaptaciji režiji Zorana Živkovića. Igraju Danica Mitić, Aleksandra Stojanović, Danijela Ivanović, Milan Akov, Aleksandar Adulović, Aleksandar Aleksić i Zoran Živković. Scenografiju i kostim radila je Katarina Ciglić, a muziku Milorad Živković. Premijera je 26. oktobra u 19 sati i 30 minuta na sceni Narodnog pozorišta Pirot. Reprize su 27. oktobra i 1. novembra u isto vreme. Mislim da će biti vrlo zanimljiva predstava i mislim akcenat je ovde da se publika zabavi, da se nasmeje, da se prepozna i da ode kući razmišljajući o svemu što je gledala u ovoj našoj predstavi i da se malo zapita našim nekim naravima, da razmišlja o nekim našim naravima, o pirotskim naravima, o naravima svih ljudi u Srbiji, a ne samo u Srbiji, nego i šire. Znači ima još vrlo, vrlo, vrlo malo karata i za premijeru za četvrtak i za prvu reprizu za petak i za prvi 11. kada je revija, znači, ali vrlo, vrlo malo. Da pirotska publika voli pozorište govori činjenica da su karte za ovogodišnju reviju predstava malih formi rasprodate u rekordnom roku. Kao predstavnik Narodnog pozorišta Pirot mogu da izrazim veliko zadovoljstvo, a s druge strane i neku vrstu žalosti da su karte za reviju malih formi rasprodate. Da vam pričam o programu malih formi, mislim da nema potrebe, već ste svi informisani o tome, publika je informisana, verovatno smo i ove godine dobro izabrali čim su karte otišle za jedan i po radni dan. Nadamo se da će sve proteći u najboljem redu. Ovogodišnju 14. reviju predstava malih formi u Pirotu otvara 30. oktobra glumac Zijah Sokolović sa monodramom Glumac je, glumac je, glumac. Poslednjeg dana oktobra u sali Narodnog pozorišta ženski razgovor i komad u kome igraju Svetlana Bojković, Vesna Čipčić i Milan Caci Mihajlović. Narodno pozorište Pirot će novu predstavu Švaljerancija odigrati 1. novembra na reviji. Komad Date koji izvodi Sandra Silađev na programu je 2. novembra, a reviju dan kasnije zatvara predstava Bračni prevrtljivci u kojoj igra Olga Odanović, Sonja Knežević i Miloš Đorđević. Sve predstave počinju u 19 sati i 30 minuta.